Teleskop solarnog gravitacionog sočiva je koncept budućeg svemirskog teleskopa koji će nam omogućiti da direktno fotografišemo površine egzoplaneta sa neverovatnom rezolucijom. Dobrodošli na kanal posvećen nauci i astronomiji, Gravitacioni manevar. U ovom videu otkrićemo kako funkcioniše ovakav teleskop i vidjet ćemo kakvi su izgledi za realizaciju ovakvog teleskopa. Kada je lanciran svemirski teleskop Hubble tokom 90-ih godina i kada su rešeni problemi sa optikom koji su pretili da upropaste naučni potencijal teleskopa, astronomi su konačno imali neprikosnoven pogled na svemir koji nam je omogućio da vidimo dalje u prošlost nego ikada ranije. Hubble je tokom više decenija uspešnog funkcionisanja postao ikona istraživanja svemira poput Marsovih rovera Spirita i Opportunity-a i postao je sinonim za moćni prozor u Vasionu. Međutim, važno je napomenuti da ni Hubble nije svemoćan i da ima svoje ograničenja. Fantastične fotografije udaljenih galaksija koje je Hubble uslikao tokom godina mogu da nam stvore iskrivljenu predstavu o moći ovog teleskopa, jer iako se galaksije nalaze jako daleko od nas, njihove veličine su zaista ogromne, a što znači da imaju relativno veliki ugaoni prečnik na noćnom nebu. Nebeski svod se može podeliti na segmente koje obuhvataju 360 stepeni i svaki objekat na nebu se može opisati sa ugaonim prečnikom u jedinicama ark minuta, ark sekundi itd. I primjera radi, mjesec ima ugaoni prečnik od 31 ark minut, što je malo više od pola stepena. Sljedeći put kad vidite pun mjesec, probajte sljedeći eksperiment. Uzmite list papira iz bloka sa izbušenim rupicama sa strane, ispružite ruku sa papirom i pogledajte ka mjesecu. I iznenadit ćete se koliko je mjesec zaista mali na noćnom nebu. Ljudski vid ima ugaonu rezoluciju od otprilike jednog ark minuta, što je taman dovoljno da se uoči disk planete Venere koji ima ugaoni prečnik između 10 i 58 ark sekundi, dok su zvezde još manje i na primjer Sirius, najsjajnija zvezda na nebu nakon Sunca, ima ugaoni prečnik od samo 0,07 ark sekundi. Zvezde imaju toliko mali ugaoni prečnik da ih čak i najbolji teleskopi vide samo kao tačkice svetlosti, međutim postoji par izuzetaka gdje smo uspjeli da direktno fotografišemo njihov disk poput crvenih superdžinova Betelgeza i Antaresa, što je zaista fascinantno, ali treba imati u vidu da je na primjer prečnik zvezde Betelgez veći od Jupiterove orbite. U Sunčevom sistemu, gledano sa Zemlje, sve planete imaju ugaoni prečnik koji se meri u ark sekundama, što znači da iako možemo lako da vidimo njihov disk, količina detalja koju možemo da prikupimo nije baš toliko impresivna. Svi znamo za poznate fotografije planeta, ali je važno upamtiti da su ove fotografije gotovo uvijek mozaici sastavljeni od više fotografija koje su uslikane iz blizine od samo nekoliko stotina hiljada kilometara ili nekoliko miliona kilometara od strane brojnih svemirskih sondi i lako je pogrešno zaključiti da su fotografisane teleskopima sa Zemlje ili iz orbite. Uporedimo samo najbolju fotografiju Plutona koju je uslikao svemirski teleskop Hubble sa mozaikom koju je fotografisala sonda New Horizons sa udaljenosti od samo par stotina hiljada kilometara i vidimo da je razlika kao dan i noć. Stotinama godina unazad, astronomi spekulišu o postojanju ekstrasolarnih planeta, odnosno planeta koje kruže oko drugih zvezda, ali tek tokom 90-ih godina smo pronašli prve dokaze za njihovo postojanje. Međutim, kako smo uspjeli da pronađemo ove planete kada smo već spomenuli tehnološka ograničenja teleskopa? Domišljati naučnici su tokom godina razvili nekoliko načina za detekciju egzoplaneta, poput direktnog tranzita gdje se beleži pad u sjajnosti zvezde kada egzoplaneta prođe direktno između zvezde i teleskopa, pa do indirektnih načina poput beleženja radijalne brzine zvezde koja je izazvana približavanjem i udaljavanjem zvezde od nas usred gravitacije egzoplanete. Međutim, da li je moguće direktno fotografisati egzoplanetu? Zvezde su veoma sjajne, a pošto planete kruže relativno blizu, veoma je teško izdvojiti reflektovanu svetlost koja dolazi sa planete od mnogo moćnije svetlosti same zvezde, ali naučnici su našli rješenje za ovaj problem i osmislili su način za ovakvu detekciju koristeći takozvani koronograf. Koronograf je dodatak teleskopu koji blokira svetlost zvezde, a što omogućava direktno fotografisanje egzoplaneta poput ove fotografije, gdje u levom uglu vidimo zvezdani par B Centauri,
a u donjem desnom uglu vidimo egzoplanetu 10 puta masivniju od Jupitera, koja kruži čak 3 puta dalje nego što Neptun kruži oko Sunca. Ova egzoplaneta, nazvana B Centauri B, je uslikana sa udaljenosti od 325 svetlosnih godina, što je zaista impresivan poduhvat. Međutim, na ovoj egzoplaneti ne vidimo nikakve detalje osim tačkice svetlosti, a ovaj prsten koji je vidljiv oko nje je posljedica optičkih artefakata. 2019. godine teleskop Horizonta događaja je uslikao ovu fantastičnu fotografiju crne rupe M87 zvezdica, što do danas predstavlja najmanju postignutu ugaonu rezoluciju od samo 25 mikroark sekundi, i to je postignuto tako što je više radio teleskopa širom planete posmatralo galaksiju M87, a podaci su zatim kombinovani metodom interferencije kako bi se dobila ova fantastična fotografija. Na ovaj način efektivno je stvoren radio teleskop sa prečnikom planete Zemlje, međutim ovaj metod je koristan isključivo za fotografisanje meta koje emituju snažno radio zračenje, poput akrecionih diskova oko supermasivnih crnih rupa, tako da nažalost nije koristan za fotografisanje egzoplaneta. Ipak nije sve tako beznadežno, jer postoji koncept teleskopa koji bi bio znatno moćniji čak i od teleskopa Horizonta događaja, tačnije 250.000 puta moćniji, a pritom bi mogao da fotografiše bilo koju optičku metu, a to je teleskop solarnog gravitacionog sočiva. Prema Einsteinovoj teoriji relativiteta, masivna tela u svemiru iskrivljuju prostor vreme usred gravitacije, a što utiče i na svetlost koja prolazi u blizini masivnog tela, jer njena putanja također biva iskrivljena. Ovo je prvi put dokazano 1919. godine putem takozvanog Eddingtonovog eksperimenta, kada su dve ekspedicije predvođene naučnicima Frankom Dysonom i Arthurom Eddingtonom posmatrali totalno pomračenje Sunca sa dve lokacije na Zemlji, kako bi detektovali gravitacioni efekat Sunca na ugaono rastojanje dve zvezde na nebu. Rezultat ovog eksperimenta je detekcija promjene ugaonog rastojanja ove dve zvezde od 1,75 arc sekundi, što je prvi direktan dokaz Einsteinove teorije relativnosti, a efekat gravitacionog sočiva je kasnije često zabeležen prilikom fotografisanja udaljenih galaksija, gdje vidimo izobličenu sliku galaksije koja se nalazi iza i znatno dalje od galaksije u sredini fotografije. Sam Einstein je uvideo korisnost ovog efekta u astronomiji i 1936. godine je izračunao da bi svetlost udaljenih objekata koja bi prošla blizu površine Sunca bila fokusirana nekih 550 astronomskih jedinica dalje, što bi pružilo ekstremnu dobru ugaonu rezoluciju od 0,001 milijark sekundi i povećanje sjajnosti od nekoliko milijardi puta. Ovaj koncept je dalje razradio naučnik von Russell Eshelman naučnim radom iz 1979. godine, u kojem je uvideo da je efekat gravitacionog sočiva moguće iskoristiti i za međuzvezdanu komunikaciju, ali to je tema za drugi video. 1993. godine NASA je razmatrala koncept svemirske sonde nazvane Focal, koja bi se uputila ka udaljenim delovima Sunčevog sistema, 542 astronomske jedinice od Sunca, čime bi mogla da fotografiše udaljene objekte sa neverovatnom rezolucijom, ali su tehnološka ograničenja u tom momentu bila prevelika i od ovog koncepta se odustalo. Međutim, izvučeni su vitalni zaključci poput činjenice da gravitaciono sočivo nema samo jednu tačku fokusa, već postoji fokalna linija koja se prostire stotinama astronomskih jedinica dalje, a to je posljedica toga da svetlost koja prolazi sve dalje i dalje od površine Sunca biva iskrivljena sve manje i manje, a što znači da postoji kontinualna linija po kojoj je moguće posmatrati udaljenu metu. To znači da svemirska sonda poslata duž ove linije fokusa može godinama ili čak decenijama da posmatra metu poput egzoplanete, što je od ključnog značaja za isplativost i efikasnost misije, jer je u isto vrijeme moguće analizirati međuzvezdani prostor putem brojnih drugih instrumenata, što povećava naučni značaj ovakve misije. Tokom 2020. godine, grupa naučnika pod vođstvom Slave Turiševa i Viktora Tota su objavili rad u kojem razmatraju koncept teleskopa solarnog gravitacionog sočiva sa aspekta današnje tehnologije i rezultati su prilično zanimljivi. Svemirska sonda sa teleskopom prečnika 1 metra, koja bi iskoristila gravitacioni manevar oko Sunca i bila bi pogonjena solarnim jedrom,
dostigla bi udaljenost od 550 astronomskih jedinica za samo nekoliko decenija, što je u razumnim okvirima, imajući u vidu da je na primjer Voyager 1, odnosno najdalja sonda ikada poslata u svemir, nakon 45 godina putovanja stigla samo do 160 astronomskih jedinica od Sunca. Teleskop ovakve sonde bi imao koronograf koji bi blokirao sunčevu svetlost, koja je na udaljenosti od 550 astronomskih jedinica otprilike kao sjaj punog mjeseca na Zemlji, dok je ugaoni prečnik Sunca na ovoj udaljenosti oko 4 arc sekunde, što je poput Marsa gledano sa površine Zemlje. Ovakva sonda bi tokom perioda od nekoliko godina, krećući se po liniji fokusa, zabeležila dovoljno podataka da se rekonstruiše fotografija egzoplanete udaljene 100 svetlosnih godina sa rezolucijom od nekoliko desetina kilometara po pikselu, što je prosto neverovatno. Ukoliko bi, na primjer, posmatrali najbližu poznatu egzoplanetu, Proximu B, koja je udaljena 4,2 svetlosne godine od Sunca, rezolucija bi bila još bolja sa impresivnih 10 puta 10 km po pikselu, a što je dovoljno da se uoče strukture na površini poput manjih ostrva i kontinenata, kao i kretanje oluja ili promjena u veličini polarnih kapa. Poređenja radi, ova čuvena fotografija Zemlje koja je nazvana plavi kliker i koju su uslikali astronauti misije Apollo 17 tokom leta ka mjesecu 1972. godine ima rezoluciju od 10 puta 10 km po pikselu i zamislite samo da imamo fotografiju egzoplanete Proxima B koja je udaljena preko 397.000 milijardi km od nas sa istom rezolucijom kao plavi kliker. Ovo sigurno deluje kao previše dobro da bi bilo istinito, ali tolika je moć ovakvog teleskopa. Teleskop gravitacionog sočiva bi nam pružio fantastične mogućnosti, jer bi nam na primjer omogućio da otkrijemo postojanje biosfere usled promjene izgleda površine sa smjenjivanjem godišnjeg doba, ili bi čak mogli da uočimo svetlost gradova tehnološke civilizacije ukoliko ona postoji na egzoplaneti. Kada je astronom Percival Lovell posmatrao planetu Mars krajem 19. vijeka, zabeležio je neobične strukture koje je naizgled video svojim teleskopom, a za koje je zaključio da su veštački kanali vanzemaljske civilizacije koja se bori da preživi u surovim pustinskim uslovima crvene planete. Međutim, kasnijim detaljnijim posmatranjima shvatili smo da su to fiktivne strukture koje su posljedica nedovoljno detaljne rezolucije teleskopa tog vremena. Interesantno je da je sve do 60. godina, kada smo poslali prvu svemirsku sondu ka Marsu, tačnije Mariner 9, aktuelna mapa crvene planete i dalje sadržala ove fiktivne kanale. Pomalo je ironično da ćemo u ovom veku verovatno ponovo doći u sličnu situaciju, ali kod posmatranja udaljenih egzoplaneta, jer će sigurno biti puno spekulacija oko struktura koje budemo uočili na njihovim površinama, i mogu gotovo sa sigurnošću da predvidim da će pojedini astronomi također uočiti strukture poput veštačkih kanala i zato moramo biti vrlo pažljivi prilikom interpretacije podataka koje ćemo prikupiti kako ne bismo napravili istu grešku kao Lovell ili Schiaparelli. Teleskop gravitacionog sočiva će nam dakle otvoriti jedan moćni novi prozor za istraživanje svemira i siguran sam da ćemo otkriti jako puno zanimljivosti i misterija o egzoplanetama, a možda čak i postojanje vanzemaljske biosfere ili čak tehnološke civilizacije poput naše. Hvala vam što ste gledali ovaj video i nadam se da ste uživali. Ukoliko želite da podržite kanal, postanite član i kliknite na dugme hvale ispod videa za jednokratnu donaciju, a svakako ostavite like i prijavite se na kanal kako ne biste propustili sljedeći video. Veliki pozdrav i vidimo se u sljedećem videu.